I ova građevinska sezona, prema rečima Slaviše Svilarova, direktora javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, biće izuzetno uspešna. Nastavljene su radovi u naselju Senjak na uređenju dvorišta. U toku su radovi na postavljanju javne rasvete, mobilijara, kao i asfaltiranje parking prostora, a radovi bi trebalo da budu završeni sredinom aprila. Pored ovoga, trenutno su radovi i na uređenju fasada u Dragoševoj ulici, kao i sređivanje dvorišnih površina i parkinga ispred stambenih zgrada u ulicama Save Kovačevića i Branka Radičevića. Značajni radovi su i u selu Izvor na asfaltiranju puta u dužini od 600 metara. Tamo je vodovod prethodne dve godine uvodio novu kanalizacionu mrežu, menjao vodovodnu mrežu, tako da je postojeći kolovoz u znatnoj meri degradiran. Mi smo izradili projekat za celu glavnu ulicu i ove godine ćemo raditi prvu fazu tog projekta. Takođe, biće sprovedeni kao i svake godine programi redovnog održavanja, održavanja nekategorisanih puteva. Ti programi su trenutno u fazi izrade, pripremi i bit će usvojeni na narednoj gradskoj skupštini, a tokom naravno proleća i letnjih mjeseci ćemo taj programe realizovati, pa kada bude bilo vreme za izvođenje radova, tada ćemo više govoriti o samim programima, a očekujemo naravno da na prvom rebalansu koji će biti sada na ovoj skupštini prvoj narednoj, kao i svake godine, se opredeli i dodatni iznos za investicije. U planu je sanacije putnog pravca Rasnica, Pasjač, Sinja Glava. Mi smo pre dve godine, 2019. izradili projekat za deo sanacije i odnosno izgradnje tog putnog pravca, nekih 3,5 km čini mi se. Taj projekat je dosta velike vrednosti s obzirom na dužinu i samu konfiguraciju terena i on je dostavljen gradskoj upravi. Gradska uprava će sada vidjeti na kraju krajeva, znate da je u planu izrada plana kapitalnih investicija za naredni četvorogodišnji ili petogodišnji period, tako da će i taj projekat sigurno se naći u toj nekoj rang listi, kada i će biti finansiranje, na koji način, u ovom trenutku ja ne mogu da kažem, ali ono što je bitno da postoji, dakle, projektna osnova, odnosno gotov projekat za deo tog putnog pravca. Direktor kaže da je posle januarskih poplava i veliki broj atarskih puteva saniran.